Pa nepostojanje ili gubljenje bioskopske mreže je vrlo kompleksno pitanje u našoj sredini, zato što to direktno i indirektno utiče ne samo na realizaciju određenih projekata promocije savremenog domaćeg filma, nego uopšte na stvaranje kulturnog ambijenta u kome filmska umetnost ima prostor za susret sa publikom, što je i sama suština filmske umetnosti, pored njene, naravno, umetničke definicije. Većina naših filmova, novije produkcije, uz časne izuzetke, barata sa gledanošću od nekoliko hiljada gledalaca, što objektivno nije, ne samo što nema ono što se kaže return investment, nema povratak bilo kakve investicije ili ulaganje u taj film, znači potpuno dovode u pitanje njegovu isplativost, nego što istovremeno ne emituje i ne privlači neke nove gledaoce za srpsku kinematografiju uopšte.